Sky Music ove godine proslavlja 30 godina rada. Šta biste im poželjeli za rođendan? Pa Sky Music, to su moji prijatelji, moji saradnici, pa želim im da traju još 150 godina, a trajaće zato što su najbolji. Sky Music je jedan jedini i zato sve ovo izgleda ovako kako izgleda večeras kod Dragane.